Sporazum o slobodnom pristupu u tržištu rada omogućit će uvođenje jedinstvene radne dozvole za sve tri zemlje. Trojica lidera potpisala su i sporazum o povezivanju sistema elektronske identifikacije građana Zapadnog Balkana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručuje da je Otvoreni Balkan velika ideja koja će samo snažiti i pokazivati veliku snagu. Vjerujem da ovo je jedna od najvećih ideja u današnjoj Evropi, poručuje Vučić. Ovo je najkrupniji korak u našoj saradnji koji će nam donositi mnogo, koji će našim privrednicima, mi smo čuli glas privrednika. Ne postoji ni jedan privrednik koji nam je rekao bilo šta loše o ovome ili da je protiv ovoga. Dakle, slušali smo srpske privrednike, albanske privrednike, makedonske privrednike i zato sve ovo radimo. Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji poručuje na sastanku da je veoma važno da se u tu regionalnu inicijativu uključuje preostala tri partnera, Crna Gora, BiH i Priština. Sa tim se složio i predsjednik Srbije. Za nas bi bilo strašno važno da tu istaknem za Bosnu i Hercegovinu, dakle, naravno i za Crnu Goru i Prištinski deo i tako dalje, dakle, ali posebno kažem za Bosnu i Hercegovinu, jer mi ćemo kroz ovo uvezivanje elektronsko uskoro i danas već početi da razgovaramo o tome kakve ćemo popuste da imamo na naplatnim rampama za građane Otvorenog Balkana, kakve ćemo popuste da imamo da ponudimo određene subvencije, određene stvari za hotele, restorane i za mnoge druge stvari. Potpisivanjem sporazuma počinje nova era koja će učiniti dinamičnijim saradnju tri zemlje, Albanije, Srbije i Sjeverne Makedonije. Potpisivanjem sporazuma danas šaljemo jasnu i konkretnu poruku građanima, ali posebno privrednicima koji već posluju na ovom zajedničkom prostoru, da će 2022. biti nova era, početak nečeg novog za njih, jer će ubrzati kretanje robe, usluge kapitala i građana. Sporazumi na čijoj će se brzo i primjeni raditi, ukinuće duga čekanja na granici. Inicijativa Otvoreni Balkan dobra je za sve građane regiona i od početka otvorena za sve zemlje u regionu, kaže premijer Sjeverne Makedonije Zoran Zaev. Dogovor o jedinstvenom tržištu rada u regionu je od velikog značaja za građane. Od prvog sastanka u Skoplju u julu ove godine i potpisivanja sporazuma o inicijativi Otvoreni Balkan pokazalo se da snažna politička volja može da se transformiše u brzo funkcionisanje institucija, kao i da to pokazuje nesumnjiv kapacitet Sjeverne Makedonije, Srbije i Albanije da sprovode brze, efikasne i napredne reforme i u procesu evrointegracija. Nije lako u Evropskoj uniji, nije lako ni na Balkanu, ali smo napravili vidljiv iskorak. Kamere su zabilježile jedan detalj tokom obraćanja premijera Albanije. Naime, on je slučajno oborio čašu koja je pala i razbila se. Kratko je prokomentarisao: čaša je razbijena, dobar znak za Otvoreni Balkan. Glass was broken. So in our tradition the evil eye got a punch with no possibility to recover. Good news for the Open Balkans. So, go on. Inače, u Tirani su sinoć održani protesti pristalica Salija Beriše usmjereni protiv održavanja sastanka posvećenom Otvorenom Balkanu i dolasku predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Učesnici protesta zapalili su zastavu Srbije, dvije osobe uhapšene su zbog toga, prenose albanski mediji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da na incident paljenja srpske zastave u Tirani treba gledati racionalno i da se mora gledati u budućnost.